Sveg modernu u Nemačku se ide. Se ide, koji zna je, koji ne zna je, koristi ga na drug način. Ali ide, što ga pravi da roboti, od ide kumalost ne zna da bekne Nemački. I uprašuje nekako ti je tamo odamna što se vika, kako se razbiraš da naručiš, da piješ, da jedeš? A vika, nemaš gare, sve razbira, fome puno sa s Makedonci, vika to je. Samo vika, polaka, zbori i nemaš problem, sve ki te razbira. Dobro. Ulazu u kafanu i dovadja kelner i vikam ovaj, može li jedno pivo? I ovaj mu odgovara kelner, može, kakvo pivo? I ovaj se čudi, pa ti otkude si? Ja sam od Klečovce. Pa zašto zborimo nemački, bro?